Nakon otkazivanja posljednje dvije sjednice federalnog parlamenta situacija više nego jasna. Parlamentarne većine nema, a krivac je smatraju brojni parlamentarci jedan. Mi smo u kasnim večernjim satima dobili samo puko obaveštenje da se zbog potrebnih konsultacija u parlamentarnoj većini odgađa sjednica predstavničkog doma. Iz istih razloga je odgođena sjednica Doma naroda, dakle bez pravo valjanog obrazloženja. Parlamentarne većine evidentno nema i više nego evidentno i jasno zapravo ko su krivci. Najveći što je ova situacija ovakva danas kakva jeste, to je prije svega SDA koja nosi najveću političku odgovornost i svakako njen brat ili sestra, možemo zvati kako god želite, to je HDZ. Ovakvu situaciju izazvao je zakon o PIU za koji su, podsjetit ćemo, glasale samo dvije od 10 parlamentarnih stranaka, i to SDA i HDZ BiH. Ovi ljudi koji danas odlučuju o našim životima apsolutno nisu stavni da se dogovore koji je danas dan, a ne bilo koju reformu da sprovedu, da usvoje potrebne zakone. Stranka demokratske akcije kao stranka koja je dobila najveće povjerenje građana kao relativni pobjednik izbora iz 2014. godine ima dužnost i obavezu da obezbijedi nesmetano funkcionisanje parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Zakon o PIU da, ali ne u ovom tekstu i ne po hitnoj proceduri, saglasni su oni kojih se tiče ovaj zakon. Mi smo u konkretnom slučaju protiv ovakvih, mi to zovemo kaznenih bodova za ljude koji trebaju otići u penziju, uglavnom to idu ljudi koji rade na teškim poslovima. Sve su prilike da će, ukoliko se vladajuća politička partija doslovno ne organizuje i ne iznađe rješenje, u federaciji nastati opći haos. Socijalni bunt i građanski nemiri su neminovni. Vlada federacije neće moći donosi takav zakon bez konstatacija tih sindikata koga se tiče ovaj zakon. Znači, u budućnosti morat će da nas konstituju, pogotovo što smo mi reprezentativni sindikati i generalno pokušali se ovaj puta da tako nešto urade što u budućnosti neće moći sigurno. Da ćemo tražiti od vlade Federacije Bosne i Hercegovine da se povećaju penzije za 10%. A ako se i to ne udovolji, onda ćemo organizovati proteste u cijeloj Federaciji Bosne i Hercegovine, gdje očekujemo da će prisustvovati tim prosvjedima više od 100.000. Činjenica je da ukoliko se usvoji ovaj zakon, bit će oštećeni svi, tvrde iz sindikata. Problem je i što još niko iz vladajuće strukture nije napravio računicu koliko bi penzija iznosila po predloženom koeficijentu. Zavod za PIO je, kako su kazali, postao protočni bojler za koji niko ne garantuje sigurnost.